Demobilisani borci prve romanijske pješadijske i druge romanijske motorizovane brigade Vojske Republike Srpske poručili su da neće zaboraviti svoje stradale saborce. Dan formiranja ovih brigada koje su se uz prvu Sarajevsku, Ilijašku, Bogošćansku i druge brigade Sarajevsko-Romanijskog korpusa borile za Republiku Srpsku, za borce ove regije jedan je od najvažnijih u godini. U temelje Republike svoje živote ugradilo je više od 600 pripadnika dvije romanijske brigade, a uz broj poginulih u formacijama prve pješadijske i druge motorizovane brigade, za Republiku Srpsku živote je dalo više od 1300 vojnika. Saša Kapović, koji je bio pripadnik prve romanijske pješadijske brigade tokom cijelog rata, ponosan je što je učestvovao u stvaranju Republike Srpske, u kojoj danas, kako kaže, borci žive u izuzetno teškim uslovima. Nažalost, mnogi moji saborci su ostali na braniku otadžbine, ali tako izgradili smo ovu Republiku Srpsku, nadamo se da ih nećemo obrukati mi koji smo ostali živi, da ćemo sačuvati tekovine njihovih života, odnosno sačuvati tekovine naše borbe i ono zašto se ono život dao. Predsjednik Odbora boračkih organizacija Sarajevsko-Romanijske regije Željko Lalić istakao je da je osnovna obaveza na današnji dan sjećanje na stradale borce i vraćanje dostojanstva nekadašnjim srpskim vojnicima koji danas žive na ivici egzistencije. Da prvo sačuvamo ovo što smo napravili i zbog onih koji su svoju krv ovo dali i zbog nas, a Boga mi zbog budućih generacija, najviše koje treba da žive ovdje, a na nama je da im prenesemo, evo i na današnjem danu i na svim budućim ovakvim skupovima i danima, na časovima istorije, da našoj djeci prenesemo istinu o našem ratu. Više od 50.000 ljudi sa ovih prostora bilo je uključeno u Vojsku Republike Srpske, dok je 20.000 boraca popunjavalo linije prve pješadijske i druge motorizovane brigade, kaže Mirko Trivić, koji je od 1994. do kraja rata bio komandant druge romanijske motorizovane brigade. U toj brigadi, koja je po formaciji bila ja imam smijem se opredijeliti za riječ i za ovaj pridjev, najjača brigada po brojnom stanju, i tako je bila i popunjena. To je druga romanijska brigada koja je preuzela tehniku od neke motorizovane brigade i jedna od rijetkih motorizovanih brigada. Tu je prošlo preko 10.000 ljudi kroz tu brigadu, ali u svakom momentu bilo preko 5.000 ljudi na položajima. Obilježavanju dana formiranja romanijskih brigada prisustvovao je i predsjednik predsjedništva Boračke organizacije Republike Srpske Dražen Perendija. Mogu poručiti, znači, da su ove tekovine zadnjeg odbrambenog otadžbinskog rata ne smiju zaboraviti, ali da isto tako kompletan državni sistem i zakonodavni izvršni organi Republike Srpske moraju razmišljati u narednom vremenu šta raditi sa vrlo nezavidnim statusom boračke kategorije, kako demobilisani boraca, isto tako i porodica poginulih boraca, ratni vojni invalida itd. Prva romanijska pješadijska brigada ove godine slavi 20 godina postojanja i jedna je od rijetkih koja je formirana 1991. godine. Iz ove brigade kasnije su formirane Šekovićka, Milićka, Prva Sarajevska, Nišićka i Rogatička brigada Vojske Republike Srpske.